Basta! Leti, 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 leti! Internet! Leti, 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 leti! Bucket! Leti, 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 leti! Pas! Svi znaju da psi ne lete, a da cijene u BH Telekomu padaju tokom ljeta. Super paketi, popusti i najniže cijene čekaju vas u poslovnicama BH Telekoma. U vikend izdanju emisije Crno i bijelo između ostalog donosimo izdvojena novčana sredstva za uvezivanje radnog staža uposlenicima preduzeća u Tuzlanskom kantonu. Prednost prilikom zapošljavanja u škole imat će djeca šehida i poginulih boraca. Bez parovoda u narednih nekoliko mjeseci upitan rad dite. Radovi na rušenju stare zgrade općine Tuzla po svemu sudeći kasne. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Kupujte s povjerenjem. Iverex projektuje i proizvodi najsavremenije opremljene kuhinje i plakare po vašoj mjeri i želji. Vaš Iverex, Živjenice, Magistralni put, BB, telefoni 035 773 845 i 773 846. Cijenjeni gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u vikend izdanje emisije Crno i bijelo. Tuzlanski kanton je u ogromnom deficitu. Kako bi se ublažilo takvo stanje, preporučuju se uštede u budžetu kantona. Vlada Tuzlanskog kantona na sjednici prihvatila je informaciju o nedostajućim sredstvima u kantonalnom budžetu. Osim toga, data je i saglasnost na program za socijalno zbrinjavanje zaposlenika koji su u procesu stečaja i privatizacije preduzeća ostali bez posla. Oko 20 milijuna maraka nedostaje Tuzlanskom kantonu. Tu su informacije iznesene nakon današnje sjednice vlade Tuzlanskog kantona. Kantonalni ministar financija Jakup Suljkanović kaže da bi situacija bila još složenija, da se sadašnja vlada u proteklim mjesecima nije domaćinski odnosila prema sredstvima budžeta. Zbog deficita morat će se praviti značajnije uštede, tvrdi resorni ministar. Od svih budžetskih korisnika traži da maksimalno vode računa da pronađu dodatne uštede u odobrenim sredstvima za svoje budžetske korisnike i one budžetske korisnike koji su u resoru tih ministarstava, kako bi se izvršilo dodatna restrukturiranje rashoda, znači na rashodovnoj strani budžeta i umanjile određene pozicije. Deficit od 20 milijuna konvertibilnih maraka potvrđuje da je finansijska situacija u našem kantonu zaista složena. Pored ovoga, vlada Tuzlanskog kantona danas je dala saglasnost na program za socijalno zbrinjavanje zaposlenika koji su u procesu stečaja i privatizacije preduzeća ostali bez posla. Na ovaj način bit će zbrinuta 23 radnika, odnosno bit će im uvezan radni staž i moći će u penziju. To se odnosi na radnike u onim preduzećima koja u strukturi imaju učešće državnog kapitala 51% i više. Tvornica transportnih uređaja DD Tuzla, ukupno 6 radnika. Bosnia Valves DO Tuzla, 6 radnika. Union Invest elektromontaža Tuzla u stečaju, također 6 radnika. 2 radnika su iz elektromontaže DO Tuzla i po jedan radnik Livnica Čelika DO Tuzla, Pule DD Tuzla i rudnici Nemetala Kladanj. Na ovaj način vlada ispunjava ono što je već ranije obećala radnicima, a to je da će sukcesivno, kako budu ispunjavali uslove za odlazak u penziju, radnicima ovih preduzeća uvezati radni staž. Program će se realizovati posredstvom službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona, koja će biti tehnička podrška. Nakon prestanka radnog odnosa, radnici će se prijaviti u ovu službu gdje će ostvariti zagarantovana prava. Nadalje, mi obavljamo znači svu kompletnu tehniku uplate sredstava, sarađujemo s PIO-om, obavljamo tehnički dio posla, tako da znači taj dio posla odrađuje služba za zapošljavanje i tako da nadamo se, do sada smo to uspješno radili pa ćemo i ovaj put. Za ove namjene kantonalna vlada izdvojila je oko 470.000 maraka. Osim ovoga, vlada je razmatrala i usvojila odluku o odobravanju sredstava od 2000 maraka za člana kadetske košarkaške reprezentacije Bosne i Hercegovine iz Tuzlanskog kantona Emira Čerkezovića. Imenovan je i novi sastav ekonomsko-socijalnog vijeća za područje Tuzlanskog kantona, u čijem su sastavu 4 ministra iz vlade kantona.
Na doradu su vraćene odluka o raspodjeli sredstava za materijalno zbrinjavanje osoba u stanju socijalne potrebe i odluka o raspodjeli sredstava za subvenciju troškova prevencije ovisnosti o drogama za 2015. godinu. Fabrici deterđenata Dita Tuzla hitno treba parovod kako bi mogla nastaviti sa proizvodnjom. Potencijalnih kupaca već ima, ne nedostaje ni radničkog elana, prva plata legla je na račune, ali bez parovoda rad u narednim mjesecima je upitan. S druge strane, Federalni ured za reviziju potvrdio je ono što su radnici godinama tvrdili, da je nelegalno izvršena privatizacija preduzeća. Čeka se odluka i preostalih nadležnih institucija. Osjećaj je neopisiv posle štrajka, posle dvije godine na cesti smo bili, znači to je, ne može se opisati kakav je osjećaj posle toliko vremena, prva plata što smo primili. Ovako radnici fabrike deterđenata Dita Tuzla opisuju osjećaj koji se javlja nakon višegodišnje borbe za povratak na radna mjesta. Danas rade sve poslove kako bi firmu vratili u položaj u kojem je nekad bila. Radni sam kao kontrola praškasti deterđenata u drugom pogonu. Ali sve radimo sad. Sad svi sve radimo. No hoće li tako i ostati? Neizvjesno je hoće li koji kada pomoći ovom preduzeću da osposobi parovod koji je neophodan za nastavak pokretanja praškastog pogona. Radnici su izvršili sve pripremne radnje kako bi što prije pokrenuli i ove pogone i proizvodnju deterđenata Arix i Ida. Uredili su zemljište kojim ide parovod, a sad se čeka nabavka cijevi. U rješenje problema uključila se Elektroprivreda Bosne i Hercegovine koja je spremna pomoći nakon što se izvrše sve zakonom propisane mjere. Elektroprivreda, ja znam sve to da mora po zakonu. A dok mi sačekamo da oni raspišu tender, to je 3-4 sedmice, dok se dobije ko će rad parovod, mi uđoš muzimo i ovi ljudi će im morat kuće. I zar je to interes nekog nakon toliko vremena da sad ovi ljudi koji su pokazali čitavoj državi, ne čitavoj državi Evropi, kako se može fabrika sačuvati, raditi, dođu ponovo da moraju na ulicu. Fabrika deterđenata Dita Tuzla trebala je do kraja mjeseca da počne sa pokretanjem praškastog pogona. Nisu, kažu, dobili pomoć vlasti. Sve su svojim trudom uspjeli, a osposobljavanjem parovoda fabrika ima kapacitete da primi nove radnike, čime bi preduzeće ponovo moglo dobiti epitet tuzlanskog giganta. Da se Dita polako, ali sigurno diže na noge, pokazatelje, dodaje Mehmedović, činjenica da Dita i dalje ima svoje mjesto na tržištu. Privrednik iz Albanije želi sva sredstva naručiti za svoje markete. Traži komplet ovaj paletu naših proizvoda i garanciju isporuke. Kako ćemo mi nekom garantovati isporuku, a nemamo parovoda? Tu je i firma koja se bavi proizvodnjom sapuna, koja je dostavila tuzlanskom preduzeću recepturu po kojoj bi se za njih radili praškasti proizvodi u količini od čak 2000 tona. Zapravo, kaže Mehmedović, ovom nekadašnjem tuzlanskom gigantu neophodna je mala pomoć vlasti kako bi se u potpunosti podiglo na noge i sa službe za zapošljavanje zbrinulo mnoge naše sugrađane. Smanjenje broja nezaposlenih osoba za 1,3% u Bosni i Hercegovini primjetno je u prvoj polovini ove godine. Međutim, sve više osoba koje svoje zaposlenje traže van granica zemlje. Najviše njih putem Agencije za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine zaposleno je u Sloveniji i Njemačkoj. Prema podacima Agencije za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine, više od 535.000 osoba je nezaposleno. Samo u Tuzlanskom kantonu na evidenciji službe za zapošljavanje je više od 96.000. Provodi se brojni projekti čiji je cilj iznalaženje rješenja za nezaposlene osobe. No i mnogo je onih koji se ipak odlučuju za zaposlenje van granica Bosne i Hercegovine. Državna agencija provodi dva takva projekta. Jedan se odnosi na zapošljavanje BH građana u Republici Sloveniji. U prvoj polovini 2015. godine za Sloveniju posredovali smo zapošljavanje 1166 osoba, koji su već dobili radnu dozvolu i otišli na rad u Sloveniju, što predstavlja povećanje od 18,25% u odnosu na isti period prošle godine. Drugi i veoma interesantan projekat jeste zapošljavanje medicinskih radnika u Saveznoj Republici Njemačkoj. Agencija prati rad BH radnika, a redovno su u kontaktu i sa resornom agencijom iz Njemačke. Tokom 2015. godine mi smo zaključili 416 ugovora za rad u Njemačku, što je povećanje od 40% odnosno na prošlu godinu. Evo, znači, ti 416 osoba su otišli na rad u Savezne Republike Njemačke. Program zapošljavanja u Njemačkoj nastavit će se i u 2016. godini, najavljuju iz agencije.
Pored projekata zapošljavanja u stranim zemljama, mnogo je i onih koji se provode u našoj zemlji. Kada je u pitanju zapošljavanje boračke populacije u Tuzlanskom kantonu, koja je također na evidenciji nezaposleni, u resornom kantonalnom ministarstvu trude se pronaći sredstva za poticaj zapošljavanja. Tražili su podršku banaka koje će učestvovati u ovom projektu, međutim, slab je njihov odziv. Ja sam više puta javno govorio o tome i molio, apelovao da pokažu društvenu odgovornost, da govorio sam i o konkretnim ciframa, da tako kažem, na ovom projektu za podršku zapošljavanju u kome smo mi planirali 800.000 konvertibilnih maraka, predvidjeli smo da naknada banke bude 30.000 konvertibilnih maraka i evo to je njima malo. Na ovaj način banke su pale na ispitu društvene odgovornosti, kaže resorni ministar, jer je projekat doveden u pitanje. Kada su u pitanju ostali projekti zapošljavanja u državi, ohrabruje podatak da su službe za zapošljavanje do polovine godine posredovale u zapošljavanju 5.000 osoba više u odnosu na prošlu godinu. To daje i nadu da će zaposlenost u našoj zemlji i dalje rasti. Konačan stav kako Ministarstva obrazovanja, tako i vlade Tuzlanskog kantona jeste da će pri zapošljavanju nastavnika u institucije obrazovanja na području Tuzlanskog kantona prednost imati djeca šehida i poginulih boraca. Nakon što je u toku konkursne procedure izmijenjen sporni pravilnik o zapošljavanju nastavnika u osnovne i srednje škole u Tuzlanskom kantonu, pretrpio je još jednu izmjenu. Iako je konkursna procedura završena današnjom odlukom resornog ministra, pravilnik je vraćen na početno stanje. Svi imaju određene primjedbe na taj pravilnik, a svi su učestvovali u izradi tog pravilnika. Ne vidim sad ništa sporno zašto sada iskazuju to nepovjerenje tom pravilniku, ali najvjerojatnije je problem član 20 stav 11 onog pravilnika. Pomenuti član odnosi se na prednost prilikom zapošljavanja ukoliko kandidati ispunjavaju iste uslove. Prihvaćen je zahtjev koordinacije boračkih saveza i organizacija Tuzlanskog kantona, koji su jučer održali konferenciju istakavši da su prema resornom ministarstvu uputili i zahtjeve za ukidanje određenih stavova i članova u pravilniku. Podsjećamo, ovo je bio i jedan od zahtjeva Sindikata radnika srednjeg i visokog obrazovanja Tuzlanskog kantona. Jasan je stav i ministarstva, odnosno ministra, da će se primjenjivati samo za djecu poginulih boraca, odnosno i šehidsku djecu. Odnosno, zaključak vlade koja je danas održana jeste da se to izričito primjenjuje na šehidsku djecu i djecu poginulih boraca. Početak školske godine se bliži, obrazovne ustanove spremne su za doček novih generacija učenika. Nakon donošenja pravilnika i izmjena i odluka koju je pretrpio, iz Ministarstva obrazovanja Tuzlanskog kantona se nadaju da će konkursna procedura biti što brže okončana, odnosno da će većina nastavnika školsku godinu početi adekvatnim radnim angažmanom u školama širom kantona. I nakon višegodišnje borbe za svoja prava, penzioneri ovog puta poručuju da je kap prelila čašu. Više desetina hiljada pripadnika ove populacije u septembru će se okupiti u Sarajevo, a pridružit će im se i penzioneri iz Tuzlanskog kantona koji kažu da je krajnje vrijeme za promjene. Predstavnici Udruženja penzionera potvrdili su organizovanje masovnih protesta u Sarajevu ispred zgrade vlade Federacije Bosne i Hercegovine kao i u nekoliko gradova diljem federacije. Iz Tuzlanskog kantona planiran je polazak 30 autobusa sa preko 1400 penzionera. Aktivnosti oko organizacije uveliko su u toku. Radimo preko Udruženja Tuzli da se obezbijede kola hitne pomoći koja bi nas pratila skroz do Sarajeva i tražimo iz policijske uprave Tuzlanskog kantona da nam obezbijedi pratnju policijsku. Ova najbrojnija i po svemu sudeći najugroženija kategorija stanovništva odlučna je da konačno vlastima da do znanja u kakvom položaju se danas nalaze. Iz gradova cijele federacije u Sarajevo je planiran dolazak preko 100 autobusa, te će oko 20.000 penzionera javno izraziti svoje nezadovoljstvo stanjem u kojem se nalaze i iznijeti svoje zahtjeve. Pored svih nedaća sa kojima se susreću, kako kažu, svaki mjesec čekaju hoće li im novac na vrijeme biti uplaćen. Da li će od minimalnih primanja moći na vrijeme kupiti lijekove, životne potrepštine ili uplatiti račune. Stoga ne čudi ni činjenica da svaki penzioner kojeg smo susreli ili anketirali na ulicama potvrđuje odlazak pred zgradu vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Anketa koja slijedi ne mora odražavati stav većine građana. Obavezno ću učestvati jer bi došla je više do grla da nemamo kur. Hoću jer nema drugog rješenja. Nema drugog rješenja dok se svi ne dignemo. Tolike godine raditi, a ne ostvariti ništa, živjeti bjednički, to je
to je 40 godina rada, to je stvarno sramota za 300 maraka. Ja podržavam to i prva ću ići na te proteste. Osnovni zahtjevi Saveza penzionera upućeni vladi federacije su donošenje seta zakona koji proizilaze iz reforme penzionog sistema i to zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju, zakona o Federalnom zavodu penzijsko-invalidskog osiguranja te zakona o porezima i doprinosima. Ono najvažnije traži saniranje fonda Zavoda penzijsko-invalidskog osiguranja i osiguranje isplate penzija najkasnije do 5. u mjesecu. Mi tražimo i dalje povećanje penzije, ali ovog puta možda malo modifikovano, da se obezbedi povećana sredstva od najmanje 5% Federalnom zavodu PIA. Taj povećani dio sredstava bi, naglašava Kunto, pomogao u saniranju fonda, nakon čega bi se mogli povećati iznosi penzija. Nakon dugogodišnje agonije, penzioneri iz cijele federacije ovoga puta su jedinstveni u jednom. Došlo je vrijeme da se postojećem stanju kaže dosta. Nakon informacija u pojedinim medijima te najava određenih proizvođača da bi u jesen moglo doći do povećanja cijena poljoprivrednih proizvoda na tržištu, situaciju smo provjerili u nadležnom kantonalnom udruženju. Kako kažu, iako je vremenska nepogoda nanijela velike štete, realna mogućnost za povećanje cijena ne postoji. Ne postoji opravdan razlog za povećanje cijena poljoprivrednih, odnosno gotovih proizvoda u Bosni i Hercegovini, tvrde iz Udruženja potrošača Tuzlanskog kantona. Naime, kako kažu, ne raspolažu uopšte informacijama da bi do toga moglo doći, te ne postoji opravdan osnov za bilo kakva poskupljenja. Iako prošlogodišnje elementarne nepogode zasigurno niko neće moći zaboraviti, ove godine situacija je potpuno drugačija. Poljoprivrednih plodova ima, iako su protekla dva mjeseca obilježena sa iznimno visokim temperaturama zraka, što je u brojnim zemljama, tvrde iz Udruženja za zaštitu potrošača, zasigurno uticalo na sam kvalitet proizvoda. Iz udruženja podsjećaju da ni prošlogodišnje poplave nisu značajnije uticale na rast cijena pojedinih proizvoda, odnosno da se cijene nisu mijenjale. Posebno što je Bosna i Hercegovina prije svega zemlja koja uvozi hranu. Ja mislim i naše su procjene da jednostavno i ove godine će se tako desiti da će se, s obzirom da smo zemlja uvoza, da će se distributeri i trgovci potruditi da nabavi dovoljne količine potrebnih proizvoda. Svakako prednost treba dati domaćoj proizvodnji, a Bulička dodaje da se nada da će ih u jesen na policama biti što više. S druge strane, očekuje se da će uvezeni proizvodi potrebni za pripremanje zimnice biti obezbijeđeni po prihvatljivim cijenama, kako potrošači ne bi osjetili udar na ionako osiromašen kućni budžet. Ako se i govori o elementarnoj nepogodi zbog suše uništenoj poljoprivrednoj proizvodnji, situacija van granica Bosne i Hercegovine je drugačija. Ne može se govoriti o suši na velikoj farmi i na velikim plantažama koje imaju sve, kako da kažem, agrotehničke mjere i navodnjavanje i sve što je potrebno da bi se postigla masovna i planirana proizvodnja. Znači, kod njih nema suše, kod njih je jednostavno napravljeno tako da imaju standardnu proizvodnju i planiranu proizvodnju. Bulička ipak napominje da bi moglo doći do nekih manjih oscilacija u cijenama, što je uobičajeno za različita godišnja doba. Ali građani ne bi trebali osjećati bojazan da će ih tokom odlaska u kupovinu u narednom periodu dočekati mnogo veće cijene, ali i za isto novca kao prethodnih godina mnogo manji sadržaj potrošačkih korpa. Iako su poljoprivrednici sa nestrpljenjem iščekivali taj dan kada će moći izvoziti mlijeko i mliječne prerađevine iz Bosne i Hercegovine u zemlje Europske unije, na putu im se našla još jedna prepreka. Izvoz mlijeka iz Bosne i Hercegovine još nije dozvoljen nakon što je jedna od članica zemalja Europske unije uložila žalbu. Nadležni očekuju da će problem biti riješen u narednih nekoliko sedmica. Vijest da izvoz mlijeka iz Bosne i Hercegovine u Europsku uniju još uvijek nije dozvoljen, sa žaljenjem su dočekali brojni poljoprivredni proizvođači. Stari ljudi su davno rekli teško kuće u koje se umiješa selo. Znači, ovdje u Bosni i Hercegovini svi odlučio o našoj sudbini, o bilo kome od tih 28 članica nešto da se ne sviđa, mogu blokirati sve što se tiče Bosne i Hercegovine. I oni će se tako ponašati dokle god njihovi proizvodi budu dolazili u Bosni i Hercegovini onako kako žele. Ono što iznenađuje i nadležne organe je činjenica da je rok za žalbe i prigovore na odluku o uvozu, odnosno izvozu mlijeka iz naše zemlje državama članicama Europske unije bio 13. avgust, a tek jučer stiže informacija da je jedna država to i učinila.
Iz Ureda za veterinarstvo Bosne i Hercegovine tvrde da su svi preduslovi ispunjeni. Poduzete su sve neophodne mjere kako bi se mlijeko iz naše zemlje našlo na tržištu Evropske unije, pa će tako i ova prepreka biti riješena. To bi se moglo očekivati za 3 sedmice. 16. septembra zasjeda Komitet za hranu i zdravlje životinja gdje će biti razmatreni ti komentari. Mi mislimo da je to proceduralno završeno, da jednostavno prolongiramo izvoz u naredne 3 sedmice, da će posle toga biti nastavljen normalno. Iz delegacije Evropske unije potvrđeno je da dok ovi razgovori ne budu održani, mljekari uključeni u odobrenu listu za uvoz na tržište drugih zemalja nisu u mogućnosti da izvoze mlijeko i mliječne proizvode u Evropsku uniju. Na ovu situaciju reagovao je i federalni ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Šemsudin Dedić. Naglasio je da su svi državni i federalni organi ispunili sve zahtjeve za izvoz mlijeka iz Bosne i Hercegovine i da ne vidi razlog za ovu obustavu, odnosno za žalbu. Ocijenio je da je bosansko-hercegovačko mlijeko kvalitetnije od mlijeka koje se uvozi i nalazi na policama domaćih marketa. No mljekarima jedino preostaje da čekaju do 16. septembra i nadaju se da će nakon toga svoje proizvode moći distribuirati na tržište drugih zemalja. Nakon postavljanja bezbjedonosnih rešetki i zaštitnih najlona počeli su prvi koraci rušenja stare zgrade općine Tuzla. Tuzlaci, neki sa sjetom, a neki sa radošću, gledaju na projekat rušenja. Nakon obezbjeđenja svih potrebnih i neophodnih uslova i sredstava, ostvarene su mogućnosti da se krene sa izvođenjem radova na uklanjanju stare zgrade općine Tuzla. Inspekcijska služba grada Tuzla odradila je svoj dio posla. Priključci za struju su onesposobljeni, ali je i obezbjeđen poseban režim saobraćaja, te koordinacija sa javnim komunalnim preduzećem vodovod i kanalizacija Tuzla i centralnim grijanjem. Vremešniji građani Tuzle sentimentalno su vezani za ovaj objekat koji je već duže vremena u ruševnom stanju. 2003. godine iseljeni su službenici sadašnje gradske uprave. Više od 10 godina zgrada je poput starog spomenika prkosila vremenu, dok nije počela opadati fasada te postala i direktna opasnost za prolaznike i djecu koja u toku ljetnog, ali i zimskog perioda slobodno vrijeme provode na trgu ispred obnovljene zgrade baroka. Neovisno o kojem dijelu godinu je riječ, postala je i dom onima koji nisu imali gdje provesti noć, a nisu je zaobilazili ni česti požari. Inspekcijskim nalazom utvrđeno je da objekat stare zgrade općine u Tuzli nije za korištenje i da se mora srušiti. Iako je početak radova najavljen za 24. avgust, zbog sigurnosti građana bilo je neophodno pripremiti objekat za rušenje, ali i uvesti potrebnu mehanizaciju. Prvi koraci su napravljeni, stoga smo pitali i građane Tuzle da li podržavaju rušenje zgrade. Anketa koja slijedi ne mora održavati stav većine građana. Nek se sruši odmah, što prije da ne gledamo ovo. Ništa više ne mislim. Jeste stara i treba je oboriti. A trebalo bi napraviti istu ovakvu novu, jer ovdje je mjesto najbolje za opštinu Tuzlu. Ovo je ipak stara Tuzla. Srušće i nema, i ljekovaku, i ja sam ostala 79. godina mi je. Treba je srušiti, a i ja da idem na onaj svijet. Pa to je sramota da se simbol Tuzli ruši. Ovo je trebalo renovirati, a ne rušiti. Ovo je simbol Tuzli. Osim ovog objekta izgrađenog 1937. godine, rušit će se i nekadašnja zgrada pošte u koju je poslije bila smještena gradska biblioteka, vrijedno zdanje iz doba Austro-Ugarske monarhije. Mnogi Tuzlaci koji nisu htjeli pred kamere smatraju da je nakon što je općinska administracija preselila u nekadašnju zgradu komande Tuzlanskog korpusa, stari objekat svjesno zapušten i doveden u nezavidno stanje kako bi se kasnije opravdalo njegovo rušenje. Iz inspekcijske službe grada Tuzla rečeno je da je urbanističkim planom na prostoru stare zgrade općine definisana izgradnja novih objekata sa različitim sadržajima, određene spratnosti i namjene. Oni bi trebali uljepšati grad i uticati na kvalitetniji život građana Tuzle. Projekat je vrijedan 100.000 konvertibilnih maraka, a iz budžeta grada izdvojena ukupno 200.000 maraka, koje će poslužiti za rušenje zgrade stare općine Tuzla, nekoliko pratećih objekata, ali i stare biblioteke. Rok za izvođenje radova je 30 dana. Menadžmentu kompanije Bingo uručena je građevinska dozvola za izgradnju savremenog, do sad najvećeg objekta. Objekat će biti smješten u zapadnom dijelu grada Tuzla, a očekuje se da će biti završen do septembra 2016. godine.
Tuzlaci uskoro neće morati do susjeda u velike kupovine. Svi ljubitelji brendirane odjeće na jednom mjestu uskoro će moći kupiti sve što odgovara njihovom stilu, ali i kućnom budžetu. Hipermarket, najveći u Bosni i Hercegovini, nalazit će se upravo u Tuzli. Istaknuto je to danas prilikom uručenja građevinske dozvole kompaniji Bingo, koja do ljeta sljedeće godine ima u planu izgraditi tržni centar u kojem će svako moći pronaći nešto za sebe. Iznos od 1,5 milion konvertibilnih maraka koji je kompanija Bingo uplatila gradu Tuzli za rentanje zemljišta bit će iskorišten za različite infrastrukturne i komunalne investicije. Bingo je uplatio i 1,5 milion maraka rente za ovaj objekat, što nam odmah daje mogućnost da odmah raspišemo konkurse za najmanje 25 putnih pravaca i različite komunalne objekte. Imali smo mali zastoj zbog deficita u takozvanom malom budžetu, a evo i to je riješeno. Zaista sam ponosan što smo sjedište jedne ovakve firme koju smatram, dakle, jednim od najvećih faktora integracije u Bosni i Hercegovini. Bingo ima tržne centre širom Bosne i Hercegovine, a u matičnom gradu, odakle je iznikao, sagradit će najveći objekat u Bosni i Hercegovini. Grad Tuzla će izgradnjom ovakvog objekta dobiti jedan savremeni tržni centar po uzoru na velike svjetske i evropske gradove. Današnjim dobijanjem građevinske dozvole mi zvančno započinjemo radove, tako da planirani završetak radova bi bio najvjerovatniji kraj ljeta ili eto, septembar 2016. godine. Tokom i nakon izgradnje najvećeg tržnog centra u Bosni i Hercegovini, a koji će biti sagrađen u Tuzli, bit će zaposleno na stotine novih radnika. Riječ je o višemilijonskoj i do sad najvećoj investiciji kompanije Bingo, objektu koji će biti sagrađen na površini od 40.000 metara kvadratnih na 3 etaže. Izgradnja ovog objekta predstavljat će i otvaranje brojnih radnih mjesta. Sličan objekat, ali mnogo manjeg obima, sagrađen je i u Bihaću. U srijedu je obilježena i godišnjica stradanja 180 rudara u jami rudnika Dobrnja Jug u Mramoru. To je najveća rudarska tragedija u bivšoj Jugoslaviji. Porodice poginulih rudara, rodbina, komšije i brojne delegacije polaganjem cvijeća prisjetili su se stradalih. Poslana je poruka da se rudnici u Federaciji Bosne i Hercegovine moraju modernizovati kako se ovakve nesreće više ne bi dešavale. I dan danas nosimo te ožiljke, djeca su odrasla bez svojih očeva. I tako 25 godina, porodice rudara jame Dobrnja Jug s teškom mukom se prisjećaju pogibije njihovih najmilijih. Zejneba je izgubila muža Ibrahima. Bila je to najveća rudarska nesreća koja je zadesila bivšu Jugoslaviju. Najmlađa smjena rudara u ovoj jami, njih 180, izgubila je živote. Prosječna dob stradalih bila je svega 27 godina. A Smail Imamović jedini je preživio tragediju. Ja sam jedan život imao do 25. godine, od 25. godine do današnjeg dana kod mene je drugi život. Zadobio je tada teške tjelesne povrede, a tragedija je na njega ostavila stravične traume. Nesreća koja je se desila na jugu 90. i glavni uzrok je ugljena prašina. Nije adekvatno odrađeno miniranje i gdje je došlo do zapaljenja ugljene prašine. Porodice poginulih rudara, rodbina i prijatelji poginulih, brojne delegacije kako Tuzle, Tuzlanskog kantona i Federacije Bosne i Hercegovine, polaganjem cvijeća prisjetili su se najmlađe smjene rudara koja je izgubila živote kobnog 26. avgusta 1990. godine. Iza rudara ostalo je 365 djece. Život porodica tragično nastradalih rudara nije lagan. Puno bi bilo lakše da je recimo da se nije desilo to, da se prenese jedan dio brige na drugog člana. I tako da stvarno je teško. S mjesta tragedije i ove godine je poslana poruka da se puno više mora raditi na modernizaciji rudnika na ovim prostorima, kako se slična tragedija ne bi ponovila. Sve dok ima jedna povreda mi nismo zadovoljni. Znači jednostavno mi u perspektivi hoćemo da zanavljamo opremu sve savremeniju gdje neće biti povreda, a da ne govorim, ne daj Bože, ovo što se desilo 90. godine, ja mislim da se to nikad više neće ni ponoviti. Od završetka rata nije se mnogo investiralo u rudnike, tvrde u sindikatima. Slažu se u tome i u izvršnoj vlasti Federacije Bosne i Hercegovine. Planiraju brojne aktivnosti da bi se stanje u budućnosti promijenilo. Za rudnik Reka bitne su dvije stavke.
Prvo je uređenje unutrašnjeg stanja. Druga stvar je znači da nastavimo sa dokapitalizacijom drugu fazu, koja će učiniti da i prva faza bude efikasna. Sad prva faza bez druge faze nije dala rezultate, tako da moramo brzo ići u drugu fazu. Uvođenjem znači investicionim programom za novu čelo menzu, ono čelo, samim time bi se stvorila i humanizacija i sigurnost veća za proizvodnju i produktivnost u rudniku Namor. Rudari se također nadaju da će se više investirati u sve jame i rudnike, kako bi im bio olakšan rad, ali i kako bi zaštitili svoje živote. Samo nekoliko dana prije nesreće rudarska inspekcija šalje dramatično upozorenje o lošem osiguranju. Uprava rudnika tvrdi da su bile poduzete sve mjere sigurnosti. Naime, zbog štrajka rudara koji su tražili povišicu plaća, prosjek je bio samo 2500 dinara, rudnik je 2 tjedna bio zatvoren. Čini se da ga za to vrijeme nitko nije provjetravao. Uslijedila je nesreća, uzroci se još uvijek ispituju. Činjenica je da se u svim jugoslavenskim rudnicima premalo ulaže u zaštitu. Uvozna oprema je skupa, a novaca nikada nema. Samo u tuzlanskom bazenu, u sličnim uvjetima kao u Dobrnji, radi 10.500 rudara. Putuju nebom garavih lica, garavih lica, obraza čista, pogledaj gore, 180 rudarskih lampi na nebu blista. I bilo bi to sve u vikend izdanju emisije Crno i bijelo. Za pitanje i sugestije javite se redakciji informativnog programa putem maila redakcija@rtvslon.ba. Više vijesti pronađite na našem web portalu i teletekstu. Do gledanja.